Na području opštine Teslić proteklu godinu obilježila je realizacija većeg broja kapitalnih investicija, izgradnja i obnova infrastrukture, aktivnosti u cilju stvaranja što povoljnijeg poslovnog okruženja, ostvarivanja novih investicija radi daljeg razvoja, podsticaja za zapošljavanje i brojni drugi projekti koji su imali za cilj poboljšanje životnih uslova stanovnika opštine Teslić. Najznačajnije investicije su milionski projekti koji su usmjereni na unapređenje vodovodne mreže, kanalizacije i prečišćavanja otpadnih voda. Ovi razvojni projekti su među najkrupnijima u proteklih 50 godina na području opštine Teslić i predstavljaju značajan korak naprijed u unapređenju infrastrukture. Ove godine privodi se kraju Fiše projekat izgradnje primarne i sekundarne vodovodne mreže za oko 2000 domaćinstava Čečavskog kraja, za sela Čečava, Rastuša, Ukrinica, Gornja Radnja, Donji Ranković i Osivica, kao i Vlajića i Ljeljuga, čime je značajan dio opštine Teslić po površini jedne od najvećih u Republici Srpskoj obezbijeđen sa pitkom vodom. Kad je ova voda gradska prošla, ja sam se preporodio. Pa kad nemaš vode, nemaš je za osnovne svoje potrebe, a sad kad je došla, može se baviti poljoprivrednom ratarstvom sa svim. Da će olakšati, olakšati će nam jednostavno, olakšalo nam je život, već olakšalo, nema šta. Veliko mi je zadovoljstvo da već dosta domaćinstava, skoro 2000 domaćinstava ovoga poteza prema Čečavi, ima čistu, ispravnu gradsku vodu. To smatram možda najvećim rezultatom i uspjehom opštine Teslić u posljednjih, pa ne znam, rekao bih 30 godina. Rekonstrukcija i izgradnja novog postrojenja za preradu pitke vode u Studencima također je za Teslić projekat od istorijskog značaja, čija je realizacija započeta prošle godine, a sa kojim će se povećati protočnost i udvostručiti kapacitet proizvodnje vode gradskog vodovoda i obezbijediti praćenje njenog kvaliteta u realnom vremenu. U sklopu postrojenja bit će ugrađeni najmoderniji uređaji i cijevi od nehrđajućeg čelika, kao i najsavremenija laboratorija. Njegovom izgradnjom Teslić će biti obezbijeđen pitkom vodom u narednih 100 godina. Treći milionski projekat koji se nastavlja na prethodna dva je izgradnja prečistača otpadnih voda, koji obuhvata oko 20.000 stanovnika kompletnog gradskog i prigradskog područja opštine Teslić. Ovaj projekat će unaprijediti kvalitet života, ekologiju i javno zdravlje, te u velikom procentu smanjiti količinu otpadnih voda na području opštine Teslić. Njegovom izgradnjom opština Teslić kao regionalni turistički centar svrstava se u jednu od rijetkih ekoloških čistih sredina po kriterijumima Evropske unije, što osim značaja za podizanje ekološke svijesti, također ima značaj za buduće investicije iz evropskih fondova, kao i za privlačenje investitora iz privatnog sektora. Projekti na izgradnji putne infrastrukture su realizovani na području čitave opštine, pri čemu su kvalitetne saobraćajnice jedan od ključnih preduslova za sve razvojne aktivnosti. U posljednjih 10 godina asfaltirano je više od 100 kilometara lokalnih i nekategorisanih puteva, a istim tempom nastavilo se i u prošloj 2022. godini. Također u protekloj godini završen je još jedan veliki infrastrukturni projekat, izgradnja saobraćajnice kroz poslovnu zonu Borja, dužine 476 metara i još jednog kružnog toka kod osnovne škole Vuk Karadžić, čijom je realizacijom značajno rasterećen saobraćaj u centru grada,
povećana bezbjednost učesnika u saobraćaju, znatno smanjeno zagađenje vazduha u gradskom području, riješen višegodišnji problem izmještanja teretnog saobraćaja van grada i obezbjeđena kraća putna dionica u pravcu Banje Vrućice i Blatničkog kraja. Paralelno sa izgradnjom pomenute saobraćajnice u krugu poslovne zone Borja, realizovana je rekonstrukcija ulica Kralja Petra I, Aleksandra Rajkovića, Kralja Dragutina Nemanjića i Prvog krajiškog korpusa. Jedan od najvećih infrastrukturnih projekata u prošloj godini je izgradnja kružne raskrsnice sa fontanom u centru Teslića između ulica Karađorđeva, Svetog Save, Cara Dušana i Krajiške sa rekonstrukcijom dijelova pomenutih ulica. Mostovi spajaju ljude, a na području opštine Teslić, jedne od najvećih u Republici Srpskoj, prethodnih 10 godina izgrađeno je ili rekonstruisano preko 60 mostova. Najznačajniji projekat ove godine je svakako izgradnja novog gradskog mosta u Tesliću ukupne vrijednosti 1,5 milijuna maraka. Novi most zajedno sa novim kružnim tokom u neposrednoj blizini u centru grada Tesliću će dati novi moderni izgled, ali i dodatno olakšati saobraćaj i život stanovnika opštine. U svrhu održavanja kao i poboljšanja kvaliteta života u gradu, redovno se provode aktivnosti vezane za uređenje gradskog parka, plaže, zelenih površina, dječjih igrališta, kao i sportskih i rekreativnih sadržaja. Ove aktivnosti se kontinuirano provode kako bi se grad održavao čistim i uređenim. Jedna od novina uvedena 2021. godine je i program podrške zajednicama etažnih vlasnika za sufinansiranje radova na sanaciji fasada i krovova na području grada sa ciljem pružanja pomoći građanima u finansiranju održavanja stambenih zgrada kao i povećanju energetske efikasnosti. U okviru projekta Jačanje uloge mjesnih zajednica u BiH, koji opština Teslić realizuje u saradnji sa Kraljevinom Švedskom i vladom Švajcarske kroz razvojni program Ujedinjenih nacija UNDP, u prošloj godini u 5 mjesnih zajednica provedene su značajne aktivnosti. To su rekonstrukcija osnovne škole u Gornjem Buletiću, ambulanta u Donjem Buletiću, osnovna škola u Ugodnoviću, zamjena krovne konstrukcije na društvenom domu u Čečavi, kao i izgradnja novog centra Pribinića, koji je primjer odlične saradnje opštinske uprave Teslić, mjesne zajednice, međunarodnih donatora i lokalnih privrednika. Jedan dobar primjer odlične saradnje savjeta mjesne zajednice, lokalnih privrednika, stanovništva, opštinske uprave, UNDP-a, donatora i to je dakle napravilo ovo što ovdje vidimo i što ostaje za budućnost. U blizini osnovne škole Petar Petrović Njegoš u Tesliću izgrađeno je moderno dječje igralište sa biciklističkom stazom, na kojoj se djeca starijeg uzrasta mogu edukovati o pravilima saobraćaja sa saobraćajnim znakovima i horizontalnom signalizacijom. Igralište je dodatno osvjetljeno i pokriveno video nadzorom. Godinu ranije je u sklopu ove škole izgrađena nova fiskulturna sala sredstvima Vlade Srbije u iznosu od 350.000 evra i 160.000 maraka iz budžeta opštine Teslić. Gradska plaža Radolinka u Tesliću dobila je novi izgled i nove sadržaje.
Ležaljke, pješčanici, prostor za odmor, ali i dječju igru postavljeni su kroz aktivnosti lokalne uprave, a u okviru partnerskog projekta sa organizacijom HELP. U Tesliću je ove godine zvanično u rad pušten savremeni sistem videonadzora, koji čini 14 kamera, čiji je cilj povećanje bezbjednosti građana i njihove imovine, kao i preventivnog djelovanja u sprečavanju prekršaja i krivičnih djela. Obezbeđivanje novih radnih mjesta jedan je od prioritetnih zadataka opštinske vlasti. Teslić je prva opština u Republici Srpskoj koja je iz vlastitog budžeta, bez obzira na vrlo tešku ekonomsku situaciju u Republici Srpskoj, podstakla zapošljavanje i otvaranje novih radnih mjesta stimulisanjem otvaranja novih proizvodnih zanimanja. Opština Teslić je uspješno završila proces resertifikacije za BFC sertifikat, čime se naša lokalna zajednica još jednom pokazala kao mjesto sa povoljnim poslovnim okruženjem u jugoistočnoj Evropi. Za podsticaje u poljoprivredi sredstva su povećana sa 300.000 na 350.000 sa ciljem da se na području opštine Teslić poveća ukupan broj tržišno orijentisanih proizvođača i poveća obim proizvodnje, povećaju prihodi proizvođača od poljoprivrede i efikasnije koriste raspoloživi resursi. U saradnji sa međunarodnim fondacijama, budžetskim sredstvima su sufinansirani projekti dodjele sredstava i opreme u poljoprivrednoj proizvodnji dodjelom 20 savremenih plastenika površine 100 metara kvadratnih. Manifestacija pod nazivom Plodovi sela domaće je najbolje, koja je pokrenuta 2021. godine. U 2022. godini je okupila 41 izlagača sa područja opštine Teslić, ali i cijele regije. Nakon kraće pauze, uslijed poznatih okolnosti, održana je 25. tradicionalna privredno-turistička manifestacija Ovnovi jada na Vučjoj planini, koja je okupila veliki broj posjetilaca, učesnika i izlagača, kao i Teslićana porijeklom sa ovih krajeva koji duže vremena žive u inostranstvu. Nastavljen je kontinuitet sufinansiranja rada organizacija civilnog društva na teritoriji opštine Teslić. Projekti su odabrani po javnom pozivu za podnošenje prijedloga projekata iz oblasti obrazovanja, kulture, podrške mladima, podrške za djecu sa poteškoćama u razvoju, podrške starim i osobama sa invaliditetom, ekologije i drugih sadržaja koji doprinose razvoju opštine Teslić i afirmaciji građanskog aktivizma. Kroz partnersku saradnju sa Institutom za razvoj mladih KULT formiran je fond za podršku projektima udruženja građana koji se bave pitanjima mladih. Od 2021. godine podržan je program uspostavljanja omladinske banke sa ciljem da mladi ljudi iz Teslića imaju priliku da realizuju svoje inicijative i projekte. Obezbjeđen je prostor za mlade uspostavljanjem Centra za mlade Teslića u prostoru stare fiskulturne sale osnovne škole Petar Petrović Njegoš. Opštinska uprava Teslić je od ove godine obezbijedila jednokratnu naknadu za svako rođeno dijete sa područja ove opštine. Pronatalitetni fond je osnovan još 2013. godine na inicijativu načelnika Milana Miličevića, a naknade iz fonda su dostupne svim roditeljima, bez obzira na njihovu socijalnu i ekonomsku situaciju. U 2022. godini opštinska uprava Teslić stipendirala je 325 studenata i đaka. U budžetu za 2023. godinu povećana su sredstva za stipendije za 60.000 marka na ukupno 380.000 marka, a pojedinačne stipendije povećane od 20 do 100%.
Od ove godine u budžetu opštine uvedena je nova stavka koja se odnosi na pomoć pri liječenju penzionerima i licima starijim od 65 godina u ukupnom iznosu od 50.000 maraka. Za boračko-invalidsku zaštitu ukupna sredstva su ove godine povećana na 540.000 maraka, posebno stavka koja se odnosi na liječenje sa ciljem da boračke kategorije mogu da refundiraju dio troškova i ublaže finansijski teret liječenja pored Fonda zdravstvenog osiguranja. Opštinska uprava i načelnik opštine u kontinuitetu učestvuju u svim humanitarnim akcijama koje organizuju dobrotvorne organizacije, pojedinci i grupe građana za ugrožena lica sa područja naše opštine. Humanitarna nevladina organizacija ASB iz Savezne Republike Njemačke i opština Teslić su zajedno realizovali projekat pod nazivom Podrška ranjivoj populaciji kroz unapređenje socijalnih usluga u lokalnim zajednicama u BiH u 2022. godini. Iz opštinskog budžeta izdvojeno je 330.000 maraka za podršku 17 sportskih organizacija i uspješnih sportista. U prethodnoj godini izvršena je rekonstrukcija i utopljavanje starog objekta vazdušne streljane Streljačkog kluba Geofon i završena izgradnja novog objekta streljane koji će omogućiti organizaciju međunarodnih takmičenja u Tesliću. Srpsko prosvjetno kulturno društvo Prosvjeta, turistička organizacija, kulturni centar opštine Teslić, sportska dvorana Radolinka i dječje obdanište Palčić usko sarađuju u organizaciji događaja i aktivnosti koji doprinose razvoju i promociji kulturnog, sportskog i manifestacionog turizma. Brojne manifestacije koje su organizovane u saradnji sa kulturno-umjetničkim društvima i drugim organizacijama iz Teslića postale su brend opštine Teslić. Opštinska uprava Teslić je u 2022. godini pružila je podršku svim sportskim i kulturnim manifestacijama, od kojih su mnoge postale prepoznatljive i tradicionalne. Brojni nastupi folklornih ansambala, promocije knjiga, likovne izložbe, pozorišne predstave, projekcije svjetskih filmskih noviteta i koncerti pokazuju opravdanost i nastojanje opštinske uprave da unaprijedi sve segmente života u opštini Teslić, te da za svakoga ponudi nešto zanimljivo. Podrška privatnim predškolskim ustanovama jedna je od novina uvrštena od 2021. godine u budžet opštine Teslić, a za 2023. godinu iznosi 100.000 maraka. U 2022. godini podržano je 244 korisnika privatnih vrtića, tako što je opštinska uprava finansirala jedan mjesec boravka iz vlastitog budžeta. Opštinska uprava Teslić je u prethodnom periodu izdvojila značajna sredstva za rekonstrukciju i obnovu dječjeg vrtića Palčić, a sve u cilju stvaranja boljih uslova za boravak djece u ovoj ustanovi. U sportskoj dvorani Radolinka realizovana je rekonstrukcija parketa na terenima male i velike hale ukupne površine 1300 metara kvadratnih. Turistička organizacija Teslić je u saradnji sa njemačkom organizacijom GIZ kreirala platformu za unapređenje poslovanja seoskih domaćinstava u oblasti turizma i povećanje vidljivosti turističke ponude i izrađena je Android aplikacija Visit Teslić. Javna zdravstvena ustanova Dom zdravlja Sveti Sava Teslić je u 2022. godini modernizovala sistem grijanja i izvršila zamjenu kotlova u okviru programa energetske efikasnosti, a također izvršena je nabavka opreme i laboratorijske dijagnostike. Kroz projekat Jačanje sestrinstva u BiH
ovoj ustanovi doniran je automobil Škoda Fabia, medicinska oprema i laptopovi. U okviru službe pedijatrije u Domu zdravlja Sveti Sava sa radom je počela dječja stomatološka ambulanta, gdje je sopstvenim sredstvima nabavljena stomatološka stolica za pedijatriju, a također još jedna dodatna kao donacija organizacije Srbi za Srbe. Uređenje prostorija i otvaranje nove ambulante u mjesnoj zajednici Đulić, najvećoj po broju stanovnika na području opštine Teslić, jedna je od aktivnosti Doma zdravlja podržanih od strane opštinske uprave. I 2022. godinu obilježili su brojni prijemi za uspješne đake, studente, inovatore, naučnike i sportske radnike, koji svi zajedno predstavljaju budućnost Teslića. A sportisti Almina Rašić, Nikola Jovičić, glumac Rade Kostić, te najbolji učenici osnovnih i srednjih škola samo su neki od mladih Teslićana za koje je u opštini organizovan prijem povodom odličnih rezultata koje su ostvarivali u protekloj godini, a čije će karijere opština i dalje pratiti i podržavati. Iako smo ostvarili značajan napredak, naša želja za poboljšanjem kvaliteta života svakog stanovnika opštine Teslić ne jenjava. Naša predanost se ogleda u ravnomjernom tretmanu svakog segmenta života opštine, kao i u pružanju podrške svim građanima. Naš cilj je da osiguramo da svaka osoba u opštini Teslić ima pristup kvalitetnim uslugama i živi u bezbjednoj i prosperitetnoj zajednici. I u 2023. godini nas očekuju brojne razvojne aktivnosti i projekti ukupne vrijednosti od preko 8,5 miliona maraka. Zaista sam ponosan na sve što smo zajedno radili na izgradnji i razvoju našeg grada i svih kutaka opštine Teslić. I spreman sam da neumorno zajedno radimo za sadašnje i buduće generacije Teslića za još bolji i kvalitetni život u našem gradu. Nastavljamo zajedno sa vama da gradimo bolji Teslić.